Godišnje savjetovanje sudija pod nazivom Sudijski dani 2015, koje organizuje Vrhovni kasacioni sud Srbije, održani su krajem prošle nedelje u Vrnjačkoj Banji. Savjetovanju je prisustvovao veliki broj predstavnika pravosuđa, eminentnih domaćih i stranih stručnjaka iz oblasti prava, kao i predstavnika međunarodnih organizacija. Skup je otvorio predsjednik Vrhovnog kasacionog suda Dragomir Milojević, a učesnicima su se obratili i ministar pravde Nikola Selaković, šef delegacije Europske unije u Srbiji Michael Davenport, predstavnici opštine Vrnjačka Banja i drugi. Teme ovogodišnjeg savjetovanja bile su pravosuđe danas, zakon i njihova primjena, aktuelna sporna pravna pitanja u sudskoj praksi, a na skupu se razgovaralo i o sudskoj praksi, problemu suđenja u razumnom roku i pitanjima iz oblasti krivične, građanske, upravne i prekršajne materije. Godišnje savjetovanje sudija je tradicionalni skup koji okuplja veliki broj predstavnika pravosuđa i međunarodnih organizacija.